Lista za pravdu i red podnijela je krivičnu prijavu protiv više lica zbog organizovanog kriminala, a Luka Petrović je označen kao šef te kako su istakli kriminalne grupe. Zbog krivičnih dijela organizovanog kriminala, zloupotrebe službenog položaja i ovlaštenja, mobinga i kršenja izbornog zakona, Lista za pravdu i red podnijela je krivičnu prijavu protiv više lica koji su funkcioneri vladajućeg SNSD-a. Krivična prijava je podnesena protiv Luke Petrovića, koji je potpredsjednik SNSD-a, predsjednik gradskog odbora SNSD-a, direktor Elektroprivrede, koga sam okarakterisao kao vođu ove organizovane kriminalne grupe, koje su još i Mirko Ćurić, njegov kum i gradonačelnik, potom Gordan Mišljić, direktor HET-a, Danilo Ilić, direktor hidroelektrane Dabar, Vesko Dutina, direktor agrarnog fonda, Bojan Čvoro, direktor javnog preduzeća Radnik, te drugi neimenovani hidroelektrane na Trebišnici i hidroelektrane na Dabar, Elektroprivreda, grad Trebinje, nisu prčija Luke Petrovića, niti ih je on napravio, već je to javno dobro koje on zloupotrebljava i ovi ostali osumnjičeni za sve oblike kriminalnog ponašanja koje, nažalost, postalo je prihvatljivo zato što tužilaštvo i policija ne rade svoj posao. Svaka od ovih stranaka koje su vladajuće koalicije zaposla je od 10 do 15 ljudi, to je po 100.000 maraka na godišnjem nivou će koštati jedan odbornički mandat koji je osvojila jedna od ovih stranaka, prikolica za 4 godine 2 miliona. I zbog toga stalno povećava se i porez, i komunalno, i vodovod, i struja i sve ostale dažbine da bi mi plaćali cehove izborne kampanje. Nenad Grković, poslanik ove liste u parlamentu Bosne i Hercegovine, kaže da će pokrenuti inicijativu za uvođenje skenera i nadzornih kamera na svakom biračkom mjestu do opštih izbora 2026. godine. Kako SNSD nema više većinu u Domu naroda, on smatra da će ova inicijativa biti izglasana, što bi značajno doprinijelo smanjenju izbornih krađa i malverzacija. Mi ćemo tražiti u tom novom zakonu da se jasno stavi da se do 2026. godine moraju uvesti skeneri otiska prsta, skeneri glasačkih listića i nadzorne kamere na svakome od tih izbornih mjesta. Tražit ćemo odmah od ove godine da Savjet ministara izdvoji sredstva i raspiše konkurse za kupovinu skenera, odnosno može iznajmljivanje tih skenera, da ne bi smo dočekali 2026. nespremnu. Jer po ovome zakonu koji je nametnuo gospodin Schmidt, postoji mogućnost, dakle, ako se uskrate sredstva za kupovinu tih sredstava, da se i sljedeći opšti izbori ne održe pod potpunim nadzorom skenera i kamera, što je za nas nedopustivo. Iz Liste za pravdu i red naglašavaju da su pošteni i fair izbori osnov svake demokratske zemlje, a da tako nešto u Bosni i Hercegovini ne postoji, pa su neophodne tehničke izmjene izbornog zakona.